Dobroveče. Valentin Incko, novi je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Danas su njegovo imenovanje potvrdili i ambasadori Upravnog odbora Savjeta za implementaciju mira. Incko bi dužnost trebao preuzeti nakon sjednice PIK-a 26. marta u Sarajevu. Imenovanje austrijskog diplomate pozdravio je Javier Solana. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu bezbjednost i politiku kaže da je Valentin Incko veliki poznavalac prilika na Balkanu, posebno u Bosni i Hercegovini. Ambasadori Upravnog odbora Savjeta za provođenje mira u Sarajevu zvanično su imenovali Valentina Incka na funkciju visokog predstavnika u BiH. Očekuje se da će Incko dobiti neophodnu podršku na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Miroslav Lajčak je i dalje visoki predstavnik do trenutka primopredaja. Rekao sam, gospodin Incko će dužnost preuzeti 26.3. Prethodno je Evropska unija iskusnog austrijskog diplomatu imenovala za specijalnog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Mi smo od početka podržavali gospodina Incka za ovu funkciju. Njegove profesionalne i ljudske kvalitete nam se čine da je idealan kandidat za ovu funkciju. Imenovanju Valentina Incka prethodila je debata oko takozvanih bonskih ovlašćenja, na temelju kojih su dosadašnji visoki predstavnici u većoj ili manjoj mjeri smjenjivali domaće političare, uglavnom srpske, i nametali zakone. Zvanični Washington i bošnjački političari zalažu se za takva ovlašćenja. S druge strane, Rusija smatra da ih treba ukinuti, kao i samu kancelariju visokog predstavnika. U Evropskoj uniji preovladava mišljenje da Bosna i Hercegovina mora prestati da bude međunarodni protektorat. Predsjednik Republike Srpske Rajko Kuzmanović očekuje da Valentin Incko ne podlegne pritiscima i poštuje svaki dogovor kao rezultat kompromisa i konsenzusa dva entiteta i tri naroda. Razumijemo da će Incko nastaviti da radi na ispunjenju ciljeva koje je postavio Savjet za implementaciju mira, a tiču se distrikta Brčko i državne imovine, čime će se i formalno stvoriti uslovi za zatvaranje OHR-a. Bilo koji visoki predstavnik ne provodi ličnu politiku, već provodi politiku međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. S te strane, lični izbor kandidata nije od neke presudne važnosti. U prvim reakcijama stranke iz Federacije BiH pozdravljaju imenovanje Valentina Incka za novog visokog predstavnika, ističući činjenicu da dobro poznaje prilike u Bosni i Hercegovini. I osobno smatram da on ima kapacitete za obnašanje tako značajne uloge, međutim, kogod dolazio, više nije samo pitanje osobe koja dolazi, pitanje strategije. Gospodin Incko može uspjeti samo ako iza njega bude međunarodna zajednica jedinstvena sa konzistentnim planom, sa konzistentnim ciljevima. Ako toga ne bude, mislim da će gospodin Incko otići iz Bosne nezadovoljan kao i njegov prethodnik. Valentin Incko bio je prvi ambasador Austrije u Bosni i Hercegovini poslije rata. Na dužnost visokog predstavnika dolazi s mjesta šefa austrijske diplomatije. Tečno govori slovenački, ruski i srpski jezik. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Miroslav Lajčak izjavio je da Upravni odbor Savjeta za provođenje mira na predstojećem sastanku neće donijeti odluku o zatvaranju OHR-a, jer Bosna i Hercegovina još nije ispunila 5 ciljeva i 2 uslova PIK-a. Lajčak je u odvojenim susretima sa članom predsjedništva BiH Harisom Silajđićem i predsjednikom HDZ-a BiH Draganom Čovićem istakao da su ministri inostranih poslova Evropske unije jasno stavili do znanja da je ispunjenje ciljeva i uslova od ključnog značaja za proces evropskih integracija BiH. Važno je da se nastavi dijalog stranačkih lidera i u okviru institucija o najvažnijim otvorenim pitanjima, s obzirom da ne postoji alternativa domaćim rješenjima koja moraju biti rezultat kompromisa postignutih u dobroj vjeri, rekao je Lajčak. Predsjednik parlamenta Republike Srpske Igor Radojičić počeo konsultacije sa šefovima poslaničkih klubova o platformi predsjednika Republike Srpske Rajka Kuzmanovića za ustavne promjene u BiH. Radojičić je rekao da je dogovoreno da se metodološki u nekoliko krugova nastave konsultacije s ciljem da se dođe do usaglašenog teksta deklaracije. Teško je očekivati da se postigne takav nivo saglasnosti u kome bi svih 10 subjekata imalo identičan stav, ali za sada je razgovor vrlo konstruktivan.
Vlada Republike Srpske utvrdila je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o poreskoj upravi, koji predstavlja još jedan korak u reformi fiskalnog sistema i reformi poreza i doprinosa u Republici Srpskoj. U obrazloženju ovog prijedloga navodi se da je vlada u saradnji sa USAID-om počela aktivnosti na primjeni projekta jedinstvenog sistema registracije, kontrole i naplate doprinosa, pri čemu je prvi i osnovni korak postavljanje zakonodavnog okvira izmjenom postojećih zakona koji se odnose na oblast registracije, kontrole i naplate doprinosa. Vlada Republike Srpske odlučila je da osnuje akcionarsko društvo Novi autotransport Prijedor. Sa posebnog računa odobreno je pola miliona maraka. Podsjetimo da je vlada ovo preduzeće u stečaju kupila prošle godine za 3 milijuna 300 hiljada maraka. Evropski satelitski operater Eutelsat najavio je da će u ponoć ugasiti satelitski signal BHT1 i BH Radija 1 zbog duga prema ovom provajderu od 924 hiljade evra. Na taj način će dijaspora Bosne i Hercegovine ostati bez mogućnosti praćenja programa BHT1 i BH Radija 1, a i na značajnom dijelu teritorije BiH neće se moći pratiti program BHRT-a, jer će 38 zemaljskih TV predajnika i repetitora koji se napajaju putem satelitskog signala od ponoći biti van funkcije. Od sutra će Bosna i Hercegovina biti jedina zemlja u Evropi koja nema program javnog emitera na satelitu. Županijski sud u Slavonskoj Požegi danas je osudio šestoricu bivših pripadnika Hrvatske vojske na ukupno 46,5 godina zatvora za ratne zločine počinjene nad srpskim civilima. Krajem 1991. i početkom 1992. godine u naselju Ribnjaci. Prvooptuženi Tomica Poleto u zatvoru će provesti 16 godina. Željko Tutić kažnjen je na 12 godina zatvora, na 10 godina osuđen je Antun Ivezić, dok su Pavao Vancaš, Davor Šimić i Damir Kufner dobili kazne manje od 5 godina zatvora. Bivši pripadnici vojne policije s pakračkog područja optuženi su za zločin nad civilima srpske nacionalnosti iz sela Kipa i Klisa. 18 Srba je zarobljeno i ubijeno, a 6 je preživjelo mučenja. To me podsjeti da povučem paralelu sa jučerašnjim kaznama izrečenim u Srbiji, u Beogradu, pred većem za ratne zločine. Ja bih zaista volio da sam čuo da je i ovaj sud izrekao neku maksimalnu kaznu. A eto, iako je bilo više tih presuda počiniocima zločina nad Srbima, hrvatski sudovi, čini mi se da još nisu izrekli veću kaznu od ove od 16 godina. Potrebno je eliminisati opstrukciju zajedničkih organa Bosne i Hercegovine kada je u pitanju procesuiranje ratnih zločina počinjenih nad Srbima. Jedan od zaključaka je okruglog stola održanog večeras u Šamcu na temu stradanje Srba u Posavini i neprocesuiranje ratnih zločina koji je organizovalo udruženje logoraša ovog grada. U Jadin Čečavac jedan je od 6000 Srba iz Posavine koji je 11 mjeseci bio zatočen u logoru u Orašu. Na okruglom stolu govorio je o preživljenim patnjama za koje još niko nije odgovarao. Pera Konj, zvani, Vincet. On je me nožom ubo i bo ruke bušio i uši bušio. I ostavio mi rad da bude naš velika pa palio. Pa poslije kao ja smrdim pa nam gasi. Logoraši iz Broda, Vukosavlja, Modriče, Brčkog i Šamca traže od vlasti Republike Srpske da spriječi dvostruke standarde suda Bosne i Hercegovine i Sipre u procesuiranju ratnih zločina. Smatraju da se u institucijama Bosne i Hercegovine mora čuti istina o stradanju Srba u prethodnom ratu. Također smatraju da Dragan Lukač, zamjenik direktora Sipre, treba da bude smijenjen. Ako vjerovatno neko stoji iz međunarodne zajednice po pitanju Dragana Lukača, imamo i mi za njega ono što on radio nad logorašima po pitanju same Posavine. U Posavini je bilo 30 logora za Srbe u kojima su zatočenici na zvjerski način mučeni. 60 žena je silovano, među kojima i 10-godišnja djevojčica. Od mučenja je podleglo 367 logoraša. Za ove zločine do danas niko nije odgovarao. Portparol tužilaštva za ratne zločine Srbije Bruno Vekarić smatra da oslobađajuća presuda Euleksovog suda za Fljorima Ejupija, optuženog za podmetanje bombe pod autobus Niš ekspresa, kada je poginulo 12 Srba, 22 ranjeno, neće doprinijeti pomirenju u regionu. On je ocijenio da ova odluka neće uspostaviti stabilizaciju političkih odnosa između međunarodnih snaga na Kosovu i Metohiji i srpskih političkih faktora.
Predsjednica Skupštine Srbije Slavica Đukić-Dejanović zakazala je za srijedu 18. marta sjednicu parlamenta na kojoj bi poslanici trebalo da raspravljaju o prijedlogu zakona protiv diskriminacije. Saopšteno je večeras iz parlamenta. Vlada Srbije utvrdila je danas prijedlog zakona protiv diskriminacije i uputila ga Skupštini na usvajanje. Odbačene su primjedbe vjerskih zajednica koje bi promijenile karakter zakona, a prihvaćene su pojedine sugestije, a pojedini termini su precizirani. Austrijska policija u saradnji sa evropskim bezbjednosnim službama razotkrila je veliku mrežu dječje pornografije na internetu. Pornografija je razmjenjivana preko web stranice registrovane u Hrvatskoj. Policija optužila 200 lica, a u njihovim stanovima u Austriji zaplijenila je 14.000 aparata za snimanje sadržaja sa interneta. Na Županijskom sudu u Zagrebu počelo je suđenje profesorima i studentima Saobraćajnog fakulteta za jednu od najvećih korupcijskih afera, nazvanu Indeks. Optuženo je 16 profesora i studenata. Odmah na početku ročišta, jedan profesor Saobraćajnog fakulteta priznao je krivicu. Dva dana nakon masovnog ubistva u školi, dok su zastave na pola koplja, zvanično je otvorena najveća svjetska izložba oružja u Nürnbergu. Oko 2 miliona Njemaca legalno posjeduje oružje. Austrijski monstrum Josef Fritzl, kome u ponedjeljak počinje suđenje, navodno je izjavio da je kćerka od njega tražila da otme još jednu djevojku koja bi joj pravila društvo. Za ubistvo djeteta, silovanje, incest i zatočenje kćeri i djece, Fritzl će vjerovatno biti osuđen na doživotni zatvor. U najvećem trgovinskom centru Bangladeša izbio je požar. Prema posljednjim podacima stradao je jedan vatrogasac, a 30 lica je povrijeđeno. Vlasti pokušavaju da dođu do ljudi zarobljenih u kompleksu visokom 21 sprat. Uzrok požara nije utvrđen. Američki proizvođač automobila General Motors odustao je od 2 milijarde dolara državne pomoći. Kompanija je saopštila da sredstva više nisu potrebna jer su smanjili troškove u prva dva mjeseca ove godine. Na ovogodišnjem venecijanskom bijenalu Ars Aevi iz Sarajeva vjerovatno neće biti zvanični predstavnik Bosne i Hercegovine. Inicijativa da ova sarajevska organizacija predstavlja Bosnu i Hercegovinu nije dobila zeleno svjetlo entitetskih ministarstava kulture, pa tako ni Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Inicijativa Ars Aevija iz Sarajeva da baš oni budu ovogodišnji predstavnik BiH na prestižnoj kulturnoj manifestaciji Venecijansko bijenale izazvala je buru reakcija u Republici Srpskoj, ali i u Federaciji BiH. Razlog, umjetnici okupljeni u Ars Aeviju nisu pristali da sa kolegama iz Srpske i Federacije BiH zajednički predstavljaju umjetnost BiH na Venecijanskom bijenalu. Bili su isključivi, pa je i odgovor iz dva entitetska ministarstva bio isti. Ništa nemamo protiv lične inicijative, ali ako treba da se uzme novac Ministarstva civilnih poslova u kome i Federacija i Republika Srpska izdvajaju sredstva, a izdvajaju zajednički budžet da bismo plasirali kulturu Bosne i Hercegovine u inostranstvo u ovom slučaju i u kome imate jednu malu grupicu koja pokušava da dođe do 200-300 hiljada maraka iz Ministarstva civilnih poslova, a da smo mi svi u Bosni i Hercegovini uskraćeni, oprostite, to je malo previše. Zahtjev za dodjelu 300.000 maraka za učešće na bijenalu nije odobren, jer entitetska ministarstva nisu dala saglasnost, kažu u Ministarstvu civilnih poslova BiH. Nismo imali saglasnost iz entiteta, ne možemo podržati ideju da oni budu zvanični predstavnik Bosne i Hercegovine na bijenalu. I dok u entitetskim resornim ministarstvima na adresu Ars Aevija šalju upozorenje da umjetnost BiH nije u